Hi, I'm Dario, and in this video I'll be reviewing the Sunway Target National rubber. I'll show you measurable data, including the sponge hardness, which I measured with a durometer. I'll also explain how the rubber performs straight out of the package and how its characteristic change after boosting. In addition to my standard weight measurements, this time I'll also using a spin measuring device to obtain concrete data in revolution per second on how much spin the rubber can generate. As in my previous reviews, I will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. If you like to compare it with other rubbers, check the video description for a link to Google Sheet containing data for all the rubbers I tested. I'll also show you how the rubber perform in real tournament matches. Before we begin, I like to mention that this video is not sponsored by Sunway. They did send me the rubber for testing, but all the opinions expressed in this review are entirely my own. I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Prije nego što kažem bilo što konkretno o ovoj gumi, želim razjasniti priču o različitim verzijama Target Nationala. Na forumima se o tome već dugo raspravlja, svatko ima neku svoju priču, a rijetko ko sa sigurnošću zna što je zapravo točno. Zato sam izravno kontaktirao Sunway i zamolio ih da mi objasne razvoj ove gume i razlike između verzija. Zaista su se potrudili te su na mojih 7 pitanja dali konkretne i opširne odgovore. Dobio sam čak i ekskluzivnu informaciju o njihovim planovima i skorom izlasku nove verzije Target Nationala. No, krenimo redom pa ćemo doći i do nje. Prva generacija Target Nationala pojavila se još 2015. godine, a serija se od tad kontinuirano razvijala. Ova koju imam na testu druga je generacija međunarodne verzije, a najveća promjena u odnosu na prvu generaciju odnosi se na spužvu. Prijašnja spužva velike gustoće zamijenjena je poroznom takozvanom cake spužvom, čime je guma postala lakša za kontrolu. Ljepljivost gornjeg sloja, odnosno topšita, smanjena je sa 100 na približno 75%. Time je povećana brzina loptice, a guma je bolje prilagođena modernom stilu igre. Verzija koju imam na testu službeno se zove New Target National. Uz nju postoji i Target National Player Edition. To nije njezin nasljednik, nego paralelni model namijenjen drugačijem profilu igrača. Prema informacijama koje sam dobio od Sunwaya, jedina konstrukcijska razlika između New Target National i Player Editiona nalazi se u spužvi. Spužva Player Editiona elastičnija je i po ponašanju bliža spužvama kakve nalazimo kod SN-ovih i Butterfly-ovih guma. Zbog toga je ta verzija bolje prilagođena igračima naviknutima na europske i japanske gume. Sunway mi je otkrio i sljedeći korak u razvoju ove serije. Uskoro planiraju predstaviti Target National CPT, pri čemu CPT označava Compact Sponge and Factory Tune. Guma će tvornički biti tretirana boosterom i ljepilom kako bi se iz nje izvukle maksimalne performanse. Sunway je pozicionira kao izravnog konkurenta gumi DHS Hurricane 3 Provincial Neo. Obećali su mi poslati primjerak na test prije početka prodaje, pa ćete na ovom kanalu moći pogledati i njezinu recenziju.
Krenimo sada s recenzijom gume koju imam na testu i njezinim osnovnim karakteristikama. Pakiranje bi moglo iznenaditi gledatelje koji nisu naviknuti na kineske gume. Europske i japanske gume uglavnom dolaze u kartonskoj ambalaži koja je dodatno omotana folijom kao ova Victas V15 Sticky. DHS Hurricane 3 Neo ima slično pakiranje, ali je hermetički zatvoren u foliji jer dolazi tvornički tretiran i sa slojem ljepila na spuži. Sunway Target National dolazi samo u kartonskoj ambalaži. Netko bi pomislio da se štedilo na pakiranju, ali zapravo i DHS Hurricane 3 National dolazi u istom obliku pakiranja, a ta guma košta nekoliko puta više od Target Nationala. Tako da je ovo zapravo premium pakiranje za kineske proizvođače i ovaj oblik gume. Sunway za Target National navodi plavu poroznu cake spužu deklarirane tvrdoće 40 stupnjeva. Budući da i proizvođačke skale nisu izravno usporedive, kao i uvijek, izmjerio sam tvrdoću svojim durometrom kako bih rezultat mogao usporediti s ostalim gumama koje sam testirao. Prema skali Show Roll, moj primjerak ima tvrdoću od 54,5 stupnjeva. Na testu imam crni Target National s maksimalnom debljinom spužve. Moj primjerak zajedno s pakiranjem teži 86 grama, neizrezana guma teži 64 grama, a nakon rezanja za Sunway Froster Pro i ljepljenja s 3 sloja ljepila, jednim na drvu i 2 na gumi, teži 49 grama. Kada u obzir uzmemo dimenzije i masu neizrezane gume, dobivamo površinsku masu od 0,2379 grama po četvrnom centimetru. Taj je podatak najprikladniji za usporedbu s ostalim gumama koje sam testirao. U mom standardnom testu ljepljivosti i odskoka jasno se vidi da top sheet nije izrazito ljepljiv, ali ima dovoljno ljepljivosti da na kratko podignete lopticu sa stola. Iako je spužva prilično tvrda, odskok loptice je relativno visok, trampolin efekt nije posebno izražen, ali definitivno postoji. Što se tiče elemenata igre, krenut ćemo od servisa. U ovom isječku možete vidjeti kratki backspin servis s Target Nationalom na mojom standardnom drvu Victas Kokiniva ZC. Pri vrhu ekrana cijelo vrijeme možete pratiti izmjerenu količinu rotacije za svaki servis. Izveo sam 30 servisa kako bih dobio reprezentativan prosjek i usporedio ga s rezultatom svoje standardne gume, ali i ostalih guma koje testiram. Prosjek valjanih mjerenja iznosio je 48 okretaja u sekundi, najviše izmjerena vrijednost bila je 54, a najniža 41 okretaj u sekundi. Prosječna brzina servisa iznosila je 13 km/h, a prema Spin Sightovoj klasifikaciji rezultat od 48 okretaja u sekundi nalazi se u gornjoj polovici raspona naprednih igrača. Od 30 servisa, njih 26 imalo je pravilnu donju rotaciju, dok preostala 4 nisu uključena u izračun jer su uz donju imali i dosta postranične rotacije. Za usporedbu, moja standardna guma Hurricane 3 National na istom je drvu ostvarila nešto višu prosječnu rotaciju, 53 okretaja u sekundi, dok je prosječna brzina kratkog servisa bila jednaka. To su bile konkretne brojke, a sada ću vam pokušati dočarati osjećaj.
nisam imao problema sa servisom jer Target National daje gotovo isti osjećaj kao moja standardna guma. Razlika u količini rotacije nije velika, iako u ključnim trenucima meča upravo ta mala razlika može biti presudna. Unatoč tome, mislim da je ovo vrlo dobra guma za servis. Omogućuje vrlo kratke servise s mnogo rotacije, dok je pri dugim i brzim servisima čak malo bolja od Hurricane 3 jer daje veću brzinu. Dakle, iako proizvodi nešto manje rotacije pri kratkom backspin servisu, Target National je brži i oprasniji pri dugom servisu. Pri prijemu servisa nisam primijetio značajnu razliku u odnosu na Hurricane 3. Ako dobro pročitate rotaciju, možete vrlo kvalitetno vratiti različite vrste servisa, bilo kratkim odigravanjem odmah iza mrežice, bilo izravnim napadom. U kratkoj je igri guma očekivano vrlo dobra. Tvrđa spužva i blago ljepljivi topšit omogućuju dobru kontrolu loptice, pa je u tom segmentu slična Hurricaneu. Velika razlika pojavljuje se kad se udaljite od stola. S Hurricaneom je potrebno uložiti mnogo snage kako biste iz udaljenosti odigrali kvalitetnu lopticu. Kod Target Nationala to nije slučaj jer je guma brža i zahtijeva manje snage. Meni je to u početku stvaralo probleme jer su gotovo svi kontraspinovi završavali daleko iza stola. Teško sam ih kontrolirao zato što sam naviknut na drukčiji odziv. Kad osjetite ovako tvrdu spužvu, ne očekujte da će se loptica toliko snažno odbijati. A dodatni izazov bio je prilično nizak kut izbačaja. Bez obzira na to, guma je linearna i ima predvidljiv odziv. Nakon što je se prilagodite, malo će vas toga iznenaditi. Potrebno je samo određeno vrijeme za prilagodbu. Za test spina ponovo ću upotrijebiti spin sight. Izmjerit ću količinu rotacije pri top spinu na rezanu lopticu koju izbacuje robot. Ponovno ću izvesti 30 ponavljanja kako bi dobio kvalitetan prosjek, a rezultat ću usporediti s Hurricane. Pokret pri top spinu prilično je sličan pokretu koji se koristi s klasičnim kineskim gumama. Iako Target National ima poroznu spužvu i zapravo pripada kategoriji hibridnih guma, tehnika udarca mnogo je sličnija gumama sa spužvom velike gustoće. Potreban je duži pokret uz uključivanje cijelog tijela u udarac. Nakon 30 loptica dobio sam prosjek od 118 okretaja u sekundi. Udarac najviše spina imao je 123, a onaj s najmanje 113 okretaja u sekundi. Prosječna brzina iznosila je 34 km/h. To su vrlo dobri rezultati, ali u usporedbi s Hurricaneom 3 National vidi se da Target National proizvodi manje rotacije, ali veću brzinu. Pri servisu je razlika u rotaciji između tih dviju guma bila relativno mala, dok se u ovoj vježbi već znatno jasnije vidi razlika u njihovu potencijalu za stvaranje spina. Za moj stil igre količina spina vrlo je važna, vjerovatno i najvažniji čimbenik pri izboru forehand gume. Ipak, ono što se mi posebno sviđa kod Target Nationala je brzina. Guma ima lijep linearni razvoj brzine, pogođen gotovo točno po mojoj mjeri. Pri slabijim udarcima nije prebrza, ali čim dodate malo više snage dobite kvalitetnu, ali i dalje kontroliranu brzinu. Upravo su zato ravni udarci, odnosno drive te aktivni blok vrlo dobri. Imate dovoljno kontrole, ali i dovoljno brzine
da ti udarci budu opasni za protivnika. U tom je segmentu Target National definitivno bolji od Hurricane. Također želim spomenuti i flip. Forehandom rijetko flipam jer mnogo češće koristim backhand flip, pa taj udarac s ovom gumom nisam posebno testirao na treningu. Međutim, kad smo počeli igrati trening mečeve, našao sam se u situaciji u kojoj sam kratku lopticu na forehandu morao napasti flipom. Pitao sam se kako će to završiti, ali guma me ugodno iznenadila, dosta oprašta i nije pretjerano osjetljiva na dolaznu rotaciju. Pa sam kratke lopte na forehandu mogao relativno lako napasti i to nisu bili osobito brzi udarci, ali element koji mi inače nije jača strana, odjednom je djelovao vrlo solidno. Mogao sam dobro kontrolirati poziciju na stolu, što je pri takvim udarcima iznimno važno. Target National zato me ugodno iznenadio i pri flipu. Prije zaključka pokazat ću vam nekoliko isječaka s turnira na kojem sam ovu gumu koristio na forehandu, a igrao sam sa drvom Sunway Froster Pro. Krenemo sada na zaključak. Target National mnogi uspoređuju s Hurricaneom, pa ću to učiniti i ja. Već godinama igram s Hurricaneom 3, konkretno s verzijom National i vrlo dobro poznajem različite izvedbe te DHS-ove gume. Zato mogu reći da Hurricane 3 i Target National zapravo nisu toliko slične, štoviše ne pripadaju potpuno istoj kategoriji. Hurricane 3 predstavnik je klasičnih kineskih guma s ljepljivim topčitom i spužvom velike gustoće, a Sunway Target National hibridna je guma s poroznom spužvom. Ipak, riječ je o hibridu koji svojim svojstvima više naginje kineskom nego europskom tipu, pa su usporedbe s Hurricaneom donekle opravdane. Međutim, razlike u igri prilično su velike.
Slični su pri servisu i premium servisa, što znači da je Target National u tim segmentima zaista na visokoj razini. Od Hurricane-a mi se više sviđa pri bloku i ravnim udarcima. U tim elementima možete iskoristiti veću brzinu Target Nationala. Osim toga, pri svakom smešu ne morate nužno stvarati spin, nego možete ravno udariti kroz lopticu. Sviđa mi se linearan i predvidljiv odziv, kao i činjenica da je guma malo življa od tipičnih tvrdih kineskih guma. Kad smo već kod toga, treba li je boostirati? Odgovor je istodobno i da i ne. Bez ikakvih problema mogu igrati s njom ravno iz pakiranja. Zapravo, vrlo sam dugo igrao bez boostera i mislim da boostiranje nije potrebno. To je još jedna prednost u odnosu na klasične kineske gume s kojima je često mnogo teže igrati bez dodatnog tretmana. Ipak, spužva je prilično tvrda, pa sam nakon što sam završio sva standardna mjerenja i testiranje gume bez boostera, nanio jedan sloj boostera. Izmjerena tvrdoća tada se smanjila s 54,5 na 51 stupanj prema skali Shore-O. Zapravo, turnirske snimke koje ste prethodno vidjeli prikazuju upravo tu boostiranu verziju gume. Time su se svojstva gume donekle promijenila. Postala je sličnija hibridnim gumama SN-a i Butterfly-a, iako još uvijek ne potpuno. S boosterom im se međutim približila za još jedan korak. Ako želite dobiti ponašanje sličnije gumama kao što su Butterfly Dignix 09C, Victas V15 Tiki ili Tibar K3, Target National trebalo bi dodatno tretirati. Osobno je za forehand ne bih boostirao. To bih učinio jedino kad bih je želio koristiti na backhandu. Za forehand bih je stavio onakvom kakva dolazi iz pakiranja. Iako ova guma ima mnogo prednosti, meni za forehand ipak nedostaje dodatna rotacija koju stvara moj Hurricane 3, jer mi je to jedan od najvažnijih čimbenika u igri. Pritom ne treba zaboraviti da uspoređujem Hurricane 3 National, gumu koja košta oko 100 eura, s Target Nationalom koji je oko 30 eura. Unatoč toj velikoj razlici u cijeni, guma od 30 eura u pojedinim je segmentima bolja od one od 100 eura. Na kraju sve ovisi o tome koji vam je dio igre najvažniji i koliko vam je važna cijena. Za približno 30 eura mislim da je vrlo teško pronaći kvalitetniju hibridnu gumu. Ako se odlučite kupiti Sunway Target National ili bilo koji drugi Sunway proizvod u njihovom web shopu, možete upotrijebiti moj kod THEGRT5 i ostvariti popust na sve proizvode u košarici. Link na službeni Sunway web shop nalazi se u opisu videa. Ako ne želite propustiti sljedeće videe, pretplatite se na kanal. Uskoro slijedi recenzija gume Sunway Gear Hyper, a u budućnosti i premijerna recenzija novo najavljenog Target National CPT. Slobodno lajkajte i podijelite video ako mislite da bi nekome mogao biti koristan. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.